على مر رجالي صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة على مر رجالي صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kezer. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي. إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه. أعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة كشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم إما بعد كاي سحوالا بشنم الله تبارك وتعالى نيغوين بلغوداتما إنك ميزاهوالا بنسيفون وأكوبيو في يدنو يؤد الله به كوچا ناكن ريكي داكو غاسمو إمالي od nekih možda mjesec dana. Mi smo u našem zadnjem druženju govorili o salatu duha, jeste tako je hađija, o duha namazu. O duha namazu smo govorili i počeli u stvari sa spominjanjem većeg broja dobrovoljnih namaza i propisa koji se tiču tih namaza. Pa ćemo danas nastaviti sa istiharom, salatu tasabih, ne salatu tasbih, i o nekim drugim namazima. Kada čovjek želi da uradi neku stvar koja je mubah, koja je legitimna, odnosno dozvoljena u šarijetu, koja je dozvoljena u šarijetu, a ne zna da li je to dobro za njega ili nije, lijepo mu je da klanja dva rekiata. Lijepo mu je da klanja dva rekiata mimo farza. I da nakon toga dovi sa dovom kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučio ashabe. Tako je došlo u hadisu koga bilježe Buharija, Abu Davud, Tirmizi i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل. Kad neko od vas želi da uradi određenu stvar, a jel ne zna da li je dobro za njega, neka klanja dva rekiata mimo farza i potom neka kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučio ashabe ovoj dovi koja se uči nakon istihare namaza, u kojoj kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستغفرك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر ويسمي حاجته. أو يسبمني أندا أنو اشتجلي يسبمني أنو اشتجلي خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله.
فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خير الخير حيث ما كان ثم ربني به. To je znači doba koja se uči nakon istihare namaza. Istihara namaz je legitimna kada su u pitanju stvari koje su mubah. Znači ne treba istihara za sunnete. Određena stvar sunnet, ne treba za nju šta? Istihara, nego treba sunnete šta? Praktikovati. Pa nije pohvalno da čovjek ostavi praktikovanje sunneta, osim tamo kada šarijat od njega traži da ostavi to praktikovanje, kao na primjer da ne klanja na putu, šta? Četiri rekata, na primjer, podenskog sunneta, ili dva rekata posle akšama i slično tome. U protivnom, sunneta je pohvalno praktikovati, pa ne trebaju, zbog toga ne treba šta? Istihara namaz. Ne treba istihara namaz. Čovjeku ne treba istihara namaz da li da se ženi. Je li tako? Ako ne znate, pitajte ove na ženi. Ne treba mu istihara da li da se ženi. Jer je ženitba sunnet i da se čovjek što prije ženi, to je sunnet. I našto kada živi u mjestu gdje je iskušan, nego mu treba istihara sa kojom ženom da se ženi. Tako? To može biti. Ali da se ženi, ili iz koje zemlje da se ženi, slično tome. Ali u osnovi daj propis da praktikuje šta sunnet, zato mu ne treba šta. Zato mu ne treba istihara. Osim ako čovjek u datom momentu se nađe u situaciji da ne može odlučiti, kao što ulema kaže, za sunnete se klanja istihara samo u slučaju kad ne možeš obaviti dva sunneta. Ne možeš obaviti šta dva sunneta. Pa jedan moraš ispustiti. Jedan moraš ispustiti. Naprimjer, čovjek može se ženiti, može otići na hađ. Međutim, koliko mu je god bitan hađ, toliko je bitna šta i ženitba je iskušana. Šta da uradi? Može čovjek, znači, u određenim momentima da s te strane klanja šta? Istiharu, no međutim, u osnovi za sunnete se ne klanja istihara, nego se klanja samo za stvari koje su šta? Mubah, koje su dozvoljene. Koje su dozvoljene. Nakon klanjanja istihare radit će ono zašto mu se prsa otvore ili što vidi da može uraditi, što mu je drago da uradi, a neće na ono što je želio prije istihare. Čovjek prije istihare htio nešto i sada klanja istiharu i nakon istihare opet teži ka onome što je želio, šta prije toga, čemu ga duša vuče. Tad nije onda klanjao istiharu Allahu, nego je traži savjet od svoje duše. Šta će mu kazati? Zato čovjek kada se savjetuje sa nekim, savjetuje se zato što on nema u duši, ne nosi onaj prohtjev ili onu havu koju čovjek nosi sa sobom. Na primjer, čovjek hoće da ide da radi negdje na zapad, da zaradi imetak. I duša ga vuče tamo zato što ima šta? Tamo puno imetka. Pa pita nekoga, šta ti misliš o ovome odlasku na zapad? Ali ovaj čovjek koga pita, on nema u duši te pohote i te pohlepe za tim imetkom koji ima čovjek koji je šta namijetio da ide tamo. Jel u redu? Pa ga pita, pa mu ovaj daje savjet. Idi ili nemoj ići. Dok čovjek ako savjetuje sam sa sobom, onda teži ono što mu njegova duša šta naređuje i na šta ga podstiče. Pa je s te strane ovdje istihara, znači namaz, da čovjek ne slijedi svoju, znači, strast, nego da mu Allah što da i da mu lakša ono što je najbolje za njega i za njegovu, vjeru. Nije uvjet da čovjek nakon obavljene istihare namaza vidi nešto u snu. To nije šta? Uvjet. To nije uvjet. Nego dovoljno je, znači, da mu se prsa otvore za određenu stvar i da radi ono što je dozvoljeno vjerom. Stoga mnogi ljudi klanjaju istiharu i kaže, nije mi se ništa pokazalo u snu. A ko je to rekao da ti se mora pokazati u snu?
onda čovjek nikada ne bi ga zlo zadesilo. Svaka stvar koja ima, klanjaš dva rekiata i u snu ti dođe sve što trebaš uraditi i ti postupaš nakon toga. Pa to je slučaj sa poslanicima. Ni oni nisu imali to što hoće određeni ljudi. Nego znači čovjek klanja i osloni se na Allaha te barake o teala da mu dadne ono što je najbolje za njega. Možda će nekada uzvišeni Allah za uđelu odrediti čovjek ono što on misli da nije po njega šta. Dobro. Ne odgovara njegovoj duši, njegovoj hadi. I braćo, mi kada bismo se slomili razmišljajući o mudrosti Allahove odredbe po pitanju određenih stvari, nikada to ne bi shvatili. Mogao bi čovjek uništiti samog sebe, nikada neće razumjeti zašto je uzvišeni Allah odredio određene stvari, zašto je dao nevjernicima da uživaju, da se naslađuju, a vjernicima nije to dao. A vjernici su preči da to imaju. Zašto je čovjeka iskušao? Zašto je iskušao tebe, dragi brate, da izgubiš dijete? Kada bi se slomio, ti ne možeš shvatiti zašto te Allah iskušao. Iz tog razloga, koja je mudrost? Pa tako, čovjek kada uzvišeni Allah nešto odredi, nakon te istihare ne treba znači da žali zbog toga ili da misli da mu Allah hoće loše, to je ružno mišljenje stvoritelja za ođer, nego treba znači da je ubjeđen da mu uzvišeni Allah neće nego najbolje i da će na kraju ta stvar koju je odredio biti dobra po njega, bilo na dunjaluku ili na ahiretu. وَعَسَا أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَا أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Možda mrzite neku stvar, ona dobra po vas. Možda je volite, ona zlo po vas. Vi ne znate, a Allah zna. I u tome je znači mudrost Allahove tebareke ve teala odredbe. Istihara je dova. Pa kod nekih učenjaka nema smetnje da se ponavlja. Za istu određenu stvar, za jednu te istu stvar da se istihara ponovi šta više puta. Dok kod neke uleme kažu ne, istihara se ponavlja samo, jedan put se klanja i to je dovoljno. Jedan put se klanja za određenu stvar i neće se ponavljati. U svakom slučaju to je razilaženje. Pa jedan hadis koga bi živu su ni, koji ima potpuno slab lanac prenosilaca, znači nije hadis vjerodostojan, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada neko želi da uradi određenu stvar, a znači nedoumici je šta da učini, neka klanja sedam puta istiharu namaz. No, međutim, ovaj hadis je potpuno slab. Salatu tesbih ili salatu tesabih. Namaz koji se zove salatu tesbih. To je jedna vrsta dobrovoljnog namaza koja se obavlja na poseban način. Što se tiče hukma i propisa ovoga namaza, islamski učenjaci se razišli radi hadisa koga bilježi imam Ebu Davud i bilježi ga Njumađe i bilježi ga Hakim i El Bejheki Ibn Huzejme i drugi od Ibn Abbas radijallahu anhu da je poslanik sa osadom poučio Al Abbas ibn Abdul Muttaliba da je poučio hadisu ili poučio ga kako da klanja salatu tesbih, pa mu je rekao klanjaj četiri rekiata, u svakom rekiatu prouči suru Al Fatiha i prouči jednu suru. I kada završiš sa učenjem sure, prije nego što odeš na ruku, kaži 15 puta Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. 15 puta. Potom učini ruku. I to isto kaži na ruku 10 puta. Potom se digni sa rukua. I to isto kaži 10 puta. Potom idi na seđdu, pa to kaže 10 puta. Potom se digni sa sežde, pa to kaže 10 puta. Potom ponovo idi na seždu, pa to kaže 10 puta. Potom digni glavu. Prije nego što se digneš na ruke, drugi rekat kaže to ponovo 10 puta. I to je koliko? 75 puta. 15 puta prije rukua.
jedanput na ruku, jedanput posle ruku, a to je 35. Jedanput na sreću. Jedanput kad se digneš, to je 55. I još jedanput na sreću, još jedanput kada digneš glavu, to je 75. Te spija. I tako uradi na svakom, tako uradi na svakom rekiatu. Pa mu je rekao poslanik sa osrame dalje, ako možeš da klanjaš ovaj namaz, jedan put u danu, svaki dan da ga klanjaš, klanjaj. Ako ne možeš u danu, onda bar u sedmici. Ako ne možeš u sedmici, bar u mjesecu. Ako ne možeš u mjesecu, onda bar u godini. A ako ne možeš ni u godini, onda ga bar klanjaj jedan put u životu. Onda ga bar klanjaj jedan put, šta u životu. Zato je braća ulema je prezirala da čovjek preseli sa dunjaluka, a da ga prođe sunnet koji nije praktikovao nikada. Znači, ne možeš određeni sunnet da praktikuješ stalno. Praktikuj ga bar jedan put u životu. Ha. Čovjek ne može nikada po noći ustati da klanja noći namaz. Sve može, ali noći namaz nikada. Bar jedan put u životu, ako ništa jedan put u životu koji klanja, nemoj preseliti da dođeš pred Allaha za živa, a da nisi taj sunnet šta nikada. Bar jedan put. Bar jedan put. Imam Ahmed jedne prilike je pozvao hadžama, čovjeka koji čini hijjamu, pa mu je napravio hijjamu, a nije, imam Ahmed ništa nije bilo. Nije bio bolest uopće, nego je pozvao, on mu čini hijjamu, pa mi imam Ahmed platio, pa je otišao. Ja kažu, što ste uradili? Nisi imao potrebe za hijjamu, on pozvao, pa si platio čovjek. Kaže, ovo je hadis po kome nisam radio. Ima hadis od poslanika, kada čovjek uradi, ako neko uradi hijjamu, da mu, šta? Plati. Iako je poznati spor među ulemom u kome je opšteno govorio Ibn Kajim u tom dijelu Zadul Mad, da li se može plaćati za hijjamu ili ne može. Uglavnom, Imam Ahmed je imao taj hadis i kaže, ovo je hadis po kome šta nisam nikada radio, pa sam htio da ga praktikujem bar jedan put u životu, iako nisam nikada potrebno za hijjamu. Ovaj hadis je jedan od hadisa oko koji se ulema razišla. Znači, razilaze se oko ovoga hadisa na različita mišljenja, znači, po pitanju njegove vjerodostojnosti. I to nije čudno. Dosta je hadisa oko kojih islamski učenjaci imaju različita mišljenja po pitanju njihove vjerodostojnosti. Kao hadis, na primjer, da je namaz sa misvakom, to jeste namaz čovjeka koji koristi misvak prije početnog tekbira bolji od namaza čovjeka koji ne koristi misvak za 70 puta. Jedna ulema za taj hadis kaže da je ispravan po Buharinu i Muslimu kriteriju. Drugi kažu da je sahih, samo ispravan. Treći da je hasan, dobar. Četvrti da je daji. Peti da je daji džiden, potpuno slabo. Šesti kažu da je lažan. Znači, nastalo je razilaženje. Tako i po pitanju ovoga hadisa, veliko razilaženje među islamskim učenjacima oko njegove vjerodostojnosti. Ibn Hajar kaže u svom dijelu Talhisul Habir, kaže, došao je ovaj hadis sa puno puteva. I svi su slabi. Međutim, hadis put Ibn Abasa je najbliži da bude hasen. No, međutim, je izniman. Izniman je. Znači, ne prihvatljiv ponovno. Jer, kaže, nema ništa što ga podupire. U svakom slučaju, spominje se da ima Ahmed odbio ovaj hadis i Tirmizi Ibn al-Arabi al-Maliki, on je šejh imam al-Kurtubija, i drugi da su odbili ovaj hadis, čega Ibn al-Džauzi spomenuo u svojim lažnim hadisima. Ibn al-Džauzi ga je spomenuo u lažnim hadisima, no međutim neka ulama to osudila, sudila riječ Ibn al-Džauzija što ga je, ili ovaj postupak što ga je spomenuo u svojim lažnim hadisima. A prihvatila ga je skupina uleme, kaže Ibn Munzir da ga je prihvatio imam Muslim, je Abu Davud i Hakim i Al-Bejheqi i od savremene uleme Ahmed Shakir, poznati u hadis iz Egipta, i šejh Albani su prihvatili ovaj hadis. U svakom slučaju, braćo, prihvatanje ili odbijanje ovoga hadisa je vezano za ijtihad. Jer je ocjena hadisa, da li je vjerodostojan ili slab, ijtihad. To nije šta? Objava. To je ijtihad.
Pa jedan alim oceni hadis ispravnim, drugim oceni slabim, pa se to traži prioritetnije, preferirajuće mišljenje, pa su na osnovu hadisa, oni koji su ocijenili hadis vjerodostojnim, prihvatili šta? Ovu vrstu namaza. Dok oni koji su odbacili hadis poput šeha Islama i Mutejmije i drugi, nisu to prihvatili i ne vide znači rad po tome hadisu. Što se tiče mišljenja, imamo tri različita mišljenja po pitanju legitimnosti ovoga namaza. Prvo mišljenje je da je salatu tesbih mustahab, da je pohvalno da se klanja, i to je stav Ibnul Mubareka, Abdullah Ibnul Mubareka, i on ga je klanjao, i nekih šafijskih učenjaka iz potomnih generacija. Oni su to znači radili zato što su prihvatili šta hadis kao vjerodostojan. Drugi kažu da ne smeta da se klanja. Ne smeta. Džaiz, dozvoljeno je da se klanja ovaj namaz. I to je stav nekih hanbelijskih učenjaka. Čak kaže Ibn Kudame, kaže to je fadailul e'mal, to je činjenje dobrih djela, a za činjenje dobrih djela nije potreban sahih hadis, nego je dovoljno šta i bajin. Možete raditi po bajin hadisu. I treće mišljenje je da ovaj namaz nije legitiman i da ga ne treba činiti. I to je mezheb imama Ahmeda, i rekao je nesli, ne dopada mi se ovaj namaz. Pa su mu kazali zašto? Kaže, nema ništa vjerodostojno, pa je puhnuo u svoje dlanove. Znači, nema ništa vjerodostojno po pitanju šta salat tesbih. Zato što nije prihvatio autentičnost hadisa koji govori, znači, o ome namazu. Imam Neuvi je isto tako odbio, je šafijski učenjak odbio je, znači, a ovaj hadis i smatra da nije pohvalno klanjati ovaj namaz. U svakom slučaju, braće, ovo je stvar ištihada. Ulema koja je prihvatila, smatra pohvalnim, oni koji su odbili, smatraju neispravni, ali niko nije osuđivao nikoga. Nisam naišao, znači, da je neko grubo osudio, mišljenje druge strane, znači, kao recimo što se može osuditi salatu ragajb, koji nema nikakve osnove. Ili da se klanja 15. noći mjeseca Šabana. I slično tome, znači te namaze nemaju nikakve osnovi, možete osuditi, dok salatu tesbih ima nekakvu osnovu, ima hadis koji ima puno različitih puteva, e sada je stvar da li je neko prihvatio hadis ili ga je odbacio. Tako da i prvo i treće mišljenje imaju svoje mjesto, znači da je dozvoljeno i da je šta? Zabranjeno, odnosno da nije, da nema temene u šerijatu. Međutim, drugo mišljenje da je džajz, koga je kazao jedan od hanbelijskih učenjaka, nećemo ga spominjati, sala smiluje i nama i njemu, da za dobrovoljne namaze nije potreban vjerodostojan dokaz, to je spor. Onda bi mogli ljudi da uvode nove namaze kako hoće da ih nazivaju, da ih klanjaju, jer nije potreban šta vjerodostojan dokaz. Ili da klanjaju, mislimo jeli na one namaze koje imaju osnovu, odnosno hadis koji je daif. Ili to bi bio put da ljudi uvode znači namaze koji nemaju nikakve osnove u šerijatu. Tako da to nije ispravno i mezheb imama Buharije, što se može razumjeti iz njegovih dijela i ono što je ulema govorila o imamu Buhariji, i Muslim i Jahja ibn Ma'in, a to su sigurno najučeniji ljudi u hadijskoj nauci, pored imama Ahmeda, ibn Kappana i druge uleme u 3. hidžetskom stoljeću. A možemo slobodno kazati nakon toga, nisu se pojavili ljudi kao oni što se tiče hadijske nauke. Njihov mezheb, Ibn Hazm to zastupa, njihov mezheb je šta? Da se daif hadis ne koristi ni u čemu. Znači daif hadis ne vrijedi. I nemamo potrebe braći za daif hadis. Mi nemamo potrebe nikakve za daif hadis. Sve što nam treba u vjeri ima osnovu i temelj u vjerodostojnim argumentima. Tako da nema potrebe da posežemo za daif hadisima.
Ali pitanje znači ovoga salat tesbih je opet pitanje da li hadis daif ili šta. Nije sahih. Što je pitanje razilaženja. Ali u osnovi da imamo slab hadis, kažemo nemamo nego slab hadis pa da radimo po njemu, nemamo potrebe jer imamo dovoljno vjerodostojnih hadisa, znači koji nam ukazuju i upućuju nas na sunnet na kome je bio i živio i preselio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Još ulema koja kaže da se može raditi po daif hadisu, oni navode šartove. I su to tek tako pustili. Nađeš slab hadis i radi po njemu, a to je u fadailu l'amal, znači ako je začinjenje dobrih dijela. Nego spostavljaju šartove. Jedan od šartova jeste da se poklapa ili da ulazi u jednu od osnova šarijata ili ima temelj u osnovama šarijata. Pa ovaj namaz u ovakvoj formi šta? Nema nikakvog utemeljenja u šarijat, nego je posebna forma, kaže ulema, jeli, koja odbaciva hadis. No, međutim, oni koji kažu da se može klanjati, možda neće to prihvatiti. Jer mi imamo namaze u šarijat koji se razlikuju od klasični namaza. Radićemo namaz za pomračenje sunca, doćemo i do njega. Možda u narednom ili iza narednog predavanja. Pa ćemo vidjeti da se nešto razlikuje šta po svojoj formi od obični namaz. Dženaza namaz, da se razlikuje po svojoj formi. Pitam kako se razlikuje. Pa kažu nema ništa čudno. A hadis mi prihvatamo, došao se više različitih puteva i prihvatamo. Tako da je pitanje razilaženja i onaj ko vidi da je hadis vjerodostojan, može planiti onaj ko smatra da je slab, neka ga ostavi, a jedni i drugi će biti nagrađeni, jedni jednom, a drugi sa dvije nagrade. No, međutim, koji sa kojima, to je pitanje oko koji su različno oni koji su bili bolji od nas. No, međutim, klanjanje ovoga namaza isključivo u oči ili za Lejletul Kadr, znači 27. noći, kako neki misle, da je stalno, i to je stav velikog dijela uleme, da je 27. noći Lejletul Kadr, i o tome ćemo govoriti kad dođemo do tog pitanja. Klanjanje ovoga namaza isključivo te noći je bidat. Je šta? Bidat. Možda namaz u osnovi sam nije bidat kod neke uleme. Ali je te večeri da se klanja eksplicitno te večeri, to je šta? Bidat. Jer nije došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao te večeri. A znamo pitanje Lejletul Kadra da se ulema razilazi na više od 20 mišljenja, kod neki još više od toga, kako spominje Ibn Munzir, Ibn Hadžar al-Asqalani i drugi. To pitanje onoga sata, petkom, kad se prima doba, kada je? Imate 42 mišljenja. Kada je taj sahat, kada se petkom prima doba? To je znači što se tiče salatu tesbih. Salatu tahijet al-mesjid. Pozdrav kao, jeli tahijet al-mesjid, ili pozdrav džami. Pozdrav džami. Pozdrav džami, a klanjamo ga kome? Allahu azzawajal. Ljudi hoće da kažu, vi muslimani dolazite ispred Kabe i činite seđdu. I činimo seđdu ispred Kabe, ali činimo seđdu Allah. Ali činimo seđdu Kabe. Tako i ovo čovjek dolazi, pozdrav džami, ali ne klanjam to džami, nego klanjam šta? Klanjam to Allahu tebareke ve teala. Lijepo je onome ko uđe u džamiju da klanja dva rekijata, te jedu mjeseče da prije nego posjedne. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hadisu Ebu Katade koga bilježe Buhari i Muslim: "Iza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yarka rak'atayn." Pa da neko nas uđe u džamiju, neka ne sjeda dok ne klanja šta dva rek'ata. Razumijemo iz hadisa, kada bi čovjek ušao u džamiju i ne želi da sjedne, ne mora šta klanjati dva rek'ata. Uđe u džamiju da uzme mushaf i džamije ili da nekoga pozove napolje, ide, stane sa čovjekom, porazgovara kratko, iziđe napolje ili duže, nije bitno, ne sjeda, ne mora u tom slučaju klanjati šta dva rekjata. Nego ako nije ti da sjedne, onda će klanjati ta dva rekjata. Često se postavlja pitanje kada uđem u džamiju, ima skupina ljudi ili vidim nekoga od poznati, da li će prvo poselamiti ili klanjati dva rekjata prije tu mjeseče. Vidio si čovjeka koga znaš, ili koga ne znaš, nije bitno. Da li prvo ide tehijetul mesjid ili selam? Ispravno je da prvo ide tehijetul mesjid. Zbog hadisa
musi'i salatihi, hadis u kome se govori o namazu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da onaj čovjek ušao u džamiju pa je klanjao dva rekiata, pa došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ga poselamio, pa kaže mu irđe tasalli fa innaka lam tusalli, kaže vrati se, klanjaj, ti nisi klanjao. Pa se vratio, pa ponovo klanjao. Opet došao, pa poselamio poslanika, pa tako tri puta kaže Allah poslaniče, ne znam, pouči me, ne znam. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada abdestiš se propisno, okreneš se prema kibli, pa ga je poučio kako se klanja šta namaz i govorio se, i govorio mu staneš dok se potpuno ne smiriš, pa odeš na ruku dok se potpuno ne smiriš, pa se vratiš sa ruku, znači učio ga ispravnom namazu. Ovaj čovjek ušao šta prvo kao dva rekata, pa onda došao da posela. I na osnovu ovoga je šehhul islam Ibn Kajim kazao da prvo čovjek kada uđe u džamiju, prvo klanja šta dva rekiata, potom posela mi. To je istinbat ili vađenje propisa iz hadisa, ali nije to šta jasan, nije hadis jasan. Stoga ima jedan od učenika Ibn Kajima, Ibn Ređep, nije prihvatio ovo, ovaj istinbat ili ovaj dokaz. Ibn Ređep je bio učenik Ibn Kajima. Ibn Kajim je umro 748. godine, a Ibn Ređep je umro koje? 795. A on je bio njegov učenik, znači dok je njegovih onih ranih učenika. Ili je bio mlad dok je bio, jel, je sjedio u halkama, Ibn Kajim. U svakom slučaju, da je to mjesto se znači kanja nije što čovjek sjedne. Imate hadis Džabira Ibn Abdillaha, da je ušao u džamiju Sulej Al-Qatafani, kada je drži muslim u svojom sahihu i drugi, da je došao i da je sjeo i da nije klanjao, pa mu kaže jesi li klanjao, a poslanik s.a.v. je bio na minberi. Nisam, kaže ustani klanjao, ustani i klanjao. Pa će čovjek klanjao ta dva rekiata, iako imam bio na minberi. I možda ćemo o tome nekada kasnije govoriti, u svakom slučaju ima o tahijetu al-mesjidu, imate dosta u knjizi o džumi, džuma namaz, ravnih propisi, pa ko bude imao prilike neka se vrati, neka počita, imate dosta o tahijetu al-mesjidu i propisima tahijetu al-mesjida koji su tamo spomenuti. Pa mu je rekao ustani kum perka rekatein, ustani i klanjaj dva rekata. Pa mu je naredio, znači da ustane. Prvi je, kao riječ poslanika za osaname, naredba ili zabrana se sjede prije što se ne klanja, a drugi je kao postupak. Pa imate ovdje šta? Riječi i djelo, pa nema znači nikakve oprešnosti. I sve što se kosi sa ovim je, već je neizbra. Da je poslanik sa osaname bio na minberi, pa da je sjeo nakon toga dok ovaj klanja, taj hadis je od Are Kutnije, hadis je baji, nije vjerodostojan. Nego je hadis je vjerodostojan kod imama Tirmizije, od Ebu Sejda al-Hudrija, da je rekao, pa je poslanik, kaže Ebu Sejda al-Hudri, pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam držao hutbu, a ova je klanjao. Pa je jasno šta da je, da poslanik sallallahu alaihi wasallam nije stao da on završi namaz. Protivnom, kako bi završio? Ne bi dojk Indije završio. Uvijek neko kasnije. Kogo dođe, znači, da imam začka dok on klanja dva rekiata, nikada imam ne počeo sa hutbom. No, međutim, klanja dva rekiata, i kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže iza dakhala ahadukum al-masjid wal imamu yakhutubu yawm al-jum'ati falyusalli rak'atayn wa yatajawwaz fihima. Kada od vas neko dođe petkom u džamiju dok imam drži hutbu i uđe u džamiju, neka klanja dva rekiata kratka, neka klanja dva rekiata, neka iskra. Hadis kod Buhari kod Muslima. Može li biti jasnije dovoljno? Uđeš petkom, imam drži hutbu, klanjaj šta? Dva rekiata. I skrati. I skrati. Da možeš slušati, da možeš slušati hudbu. Ovo je navelo neku ulemu, izraziti dio manjinske uleme, da kažu da je tehijetu vesti mesjid vađib. Jer kažu, slušanje hudbe je vađib, a ako se ostavlja slušanje hudbe zbog tehijetu mesjida, onda je tehijetu mesjid šta na istom stepenu, na istoj deređi. Hadis Džabira, koga bliži Buhari u svome sahihu, kada je prodao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme devu dok su bili na putu, pa je došao u Medinu
vratio se poslanik sa osanem prije njegovu Medinu, pa je došao da uzme, znači, protu vrijednost deve, pa je našao poslanika sa osaneme na džamijskim vratima, pa mu je rekao, uđi, klanjaj dva rekiata. Ovo je autor spomenuo kao dokaz da se klanjaju šta dva rekiata, da je jedno mjeseče. A međutim, je li ovo dokaz? Njemu je poslanik sa osanem rekao, uđi, klanjaj dva rekiata. Ovo bi prije bio dokaz da klanjaju dva rekiata kada se čovjek vrati sa puta. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme običavao kada se vrati sa puta da klanja šta? Dva. Prvo došao u džamiju. A došao u džamiju, kao da kaže ljudima, evo ja sam se vratio sa puta u džamiji sam, ako me neko treba, neka mi se obrati. Znači prvo se pojavi gdje u džamiju, i onda nakon toga ide svoje kuće. Pa možda bi ovo prije bio dokaz za ovaj namaz nego za tehijetul mesdžid. I iako za tehijetul mesdžid postoje brojni drugi dokaz. Ovaj hadis, poljašnjost hadisa ukazuje da je ovo naredba, je tako? Neka klanja dva rekiata. Ustani i klanjaj dva rekiata, naredba. Neka ne sjeda dok ne klanja šta, dva rekiata. To je zabrana. A mi znamo za zabrana, da je osnovna da je u zabrani, da povlači za sobom, znači, propis harama. A da naredba povlači obavezu. Pa onda bi bilo šta, klanjaj dva rekiata, vađi. No, međutim, većina uleme i sa njima Ibn Hazm kažu da je to mustahab. Pazite dobro sad. Većina uleme i sa njima Ibn Hazm kažu da je to mustahab.